Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv muškarca starosti 36 godina iz Novog Sada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanja u promet opojnih droga. Prilikom kontrole taksija kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela oko 99 grama marihuane. Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, ovo nije prvi put da ovaj novosađanin sa taksi vozilom preprodaje opijate. Za ovakvo delo, prema krivičnom zakoniku, sleduje kazna od 3 do 12 godina zatvora. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da u Srbiji trenutno nema mesta za paniku nakon što se u Kini pojavio novi koronavirus koji se širi na druge zemlje, a da je ministarstvo preduzelo sve mere kako bi sprečila pojavu tog virusa u našoj zemlji, te da se situacija prati i pratit će se iz dana u dan. Ministarstvo odbrane uputilo je danas poziv za uvođenje u vojnu evidenciju osoba koje ove godine postaju punoletne, mladićima rođenim 2002. godine, kao i starijim godištima koji nisu uvedeni u evidenciju. Iz ministarstva napominju da uvođenje u vojnu evidenciju ne znači pozivanje na služenje vojnog roka, već predstavlja, kako navode u saopštenju, obavezu definisanu zakonom o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Lica muškog pola tu zakonsku obavezu treba da regulišu javljanjem u nadležni centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu. Potrebno je da na uvid ponesu ličnu kartu ili ukoliko je lice ne poseduje neku drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet. Uvođenje u vojnu evidenciju moguće je obaviti svakog radnog dana u vremenu od 9 do 15 časova. Opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju traje do 28. februara, posle čega će biti upućivani pojedinačni pozivi svima koji se nisu odazvali, navodi se u saopštenju ministarstva. Mladići koji borave u inostranstvu svoje pravo i zakonsku obavezu ispunjavaju u nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Srbije u zemlji boravka. Potrebno je da na uvid ponesu važeću putnu ispravu. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Srbije Zorana Mihajlović potpisala je memorandum o razumevanju i izradi planske i tehničke dokumentacije za izgradnju autoputa Beograd-Borča-Zrenjanin-Novi Sad sa kineskom kompanijom China Shandong International i najavila da će dokumentacija za taj autoput od 113 km biti završena ove godine. U toku su radovi na iskopu kanala na državnom putu drugog A reda broj 127 na deonici Petlja Stara Pazova Stari Banovci, koji su počeli 13. januara. Za vreme izvođenja radova, odnosno do kraja meseca, na snazi je naizmenično propuštanje saobraćaja regulisano ručnom signalizacijom do 16 časova, dok se od 16 časova saobraćaj odvija dvosmerno uz smanjenu brzinu i opreznost učesnika u saobraćaju. Radovi koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije obezbeđeni su adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Turistička organizacija opštine Stara Pazova predstavit će se na sajmu turizma u Bratislavi. Povodom obeležavanja 2,5 veka Slovaka u Staroj Pazovi, turistička organizacija je izdala novu brošuru, a upravo će programe u okviru ovog jubileja prezentovati na sajmu turizma Slovakija Tour u Slovačkoj prestonici od 23. do 26. januara. Mine Janjić iz Belegiša ponela je priznanje Talenti 2019, koje je namenjeno darovitim učenicima iz Vojvodine i njihovim mentorima i tako postala jedini laureat svoje škole Belegiša i opštine Stara Pazova. Od strane pokrajinske vlade za 2019. godinu uručena je 171 nagrada darovitim učenicima i njihovim mentorima u osnovnim, srednjim i muzičkim školama. Ova učenica petog razreda osnovne škole Vera Miščević prošle godine postigla je zavidne rezultate iz matematike, stigavši i do evropskog takmičenja. Obaveštavaju se potrošači električne energije u Staroj Pazovi da će zbog radova na mreži sutra 23. januara doći do prekida u napajanju. Od 9 do 11 časova bez struje će ostati parna strana ulice Ćirile i Metodije od Njegoševe do ulice Danila Kiša. Istog dana od 11.30 do 13.30 bez struje ostaje neparna strana od ulice Njegoševe do ulice Danila Kiša. U periodu od 13.30 do 14.30 isključenje električne energije u Njegoševoj ulici od Janka Čmelika do ulice Ćirile i Metodija. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
Dušan Lajović je u trećem kolu Australijan Opena, pošto je u drugom kolu bez problema eliminisao Australijanca Marka Polmansa rezultatom 6-2, 6-4, 6-3 posle sat i 54 minuta igre. U narednom kolu naš teniser će igrati s Argentincem Diegom Schwartzmanom, koji je postavljen za 14. nosioca na Australijan Openu. Odbojkašice jedinstva sutra 23. januara od 18 časova na svom terenu odigraće utakmicu 15. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Vizure iz Beograda. Obe ekipe su poražene u prethodnom kolu jedinstvu u Zrenjaninu, dok je Vizura na svom terenu izgubila od ekipe UBA. Sutra ujutru slab i umeren mraz, magla i niska oblačnost koja će se mestimično zadržati veći deo dana. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od minus 6 do minus 2, maksimalna dnevna od 3 do 6 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.